فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. Sljedeće pitanje, kaže, da li Kur'an, ilahija ili ezan mogu biti postavljeni na zvono ili alarm? Odgovor je sljedeći, da ovdje treba napraviti razliku između Kur'ana, ezana i ilahija. Jel? Što se tiče Kur'ana, o tome su izdate fetve, mnogi su učenjaci savremeni izdali fetvu da nije dozvoljeno, da je haram stavljati zvono ili alarm da bude nešto iz Kur'ana. Jer je to spuštanje Kur'ana na niži nivo, nije Kur'an objavljen da bi nas budio, da bi nas, i još pogotovo počne da uči ajti, ti onda prekinješ, halo, ko je, šta iđe. Znači, to je vid omalovažavanja Kur'ana, ispuštanja ga na niži nivo, ispuštanja na ono na što nije, zbog čega nije objavljen. Fetva, uglavnom, opće poznata, raširna fetva, da to nije dozvoljeno, da je to haram, da osoba ima grijeha ako to uradi. Jer je to vid omalovažavanja, ispuštanja Kur'ana na niži nivo zbog kojeg je objavljen. Što se tiče ezana, Allah zna najbolje, tu možemo reći da je mekruh, da je ezan, zna se smisao, i da je ezan namijenjen da poziva ljude na namaz i da se tada i uči, ili da se uči u iznimnim situacijama, recimo ako se uči ruke da se otira šeitan, ili situacija ako neko ima prisustvo džina u kući pa da prouči ezan, da istira džine, tome slično. Znači, to su povodi koji se uči ezan. A da bude ezan da na mjestu zvona ili alarma, to je također jedan vid stavljanja ezana na mjesto koje mu ne priliči, koje mu nije mjesto. I bolje je izbjegavati tako nešto, i u najmanju ruku može reći da je to mekruh. A što se tiče ilahija ili dove, dova, često neko stavi dove nekih imama tamo iz harema ili neki drugi dova na svejedno na arapskom, ne na arapskom jeziku, nije bitno, ili ilahije raznorazni, u tome već ima širine. Jel? U tome ima širine, to je već ona zona ili polje koje nema nešto u čemu je vide omalovažavanje, ali stavljanje nešto što je veliko i cijenjeno ili sveto islam, kao što kažu sveto, jel, da se spušta na neki niži nivo. Allah zna najbolje, to bi otprilike bio odgovor na to pitanje. Inna al-islama bada ghariban. Inna ma da'watun islamija.